Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nastavili su sa odlučnom akcijom na suzbijanju kriminala širom naše zemlje, pre svega u onim delima koje se tiču borbe protiv narkotrafikinga. U prethodnih nekoliko dana na teritoriji 25 gradova u našoj zemlji nastavljena je akcija Ares, u kojoj je sada u ovom nastavku uhapšeno 213 osoba, a protiv još 258 ljudi podnete su krivične prijave u redovnom postupku. U ovom trenutku u nastavku akcije procesuirano više od 470 ljudi. Oni se sumnjiče da su počinili brojna krivična dela, pre svega neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, nedozvoljeno držanje oružja, prevaru, primanje i davanje mita, teške krađe i druga krivična dela. Policija je u okviru akcije Ares, dakle u nastavku ove akcije, zaplenila čak 385 kg različitih narkotika, a otkrivene su i 2 laboratorije za proizvodnju droge. Samo u jednoj od ovih laboratorija na teritoriji Beograda pronađeno je 235 kg marihuane. Oduzeto je, pored toga, i veća količina oružja i municije, 19 pušaka, 15 pištolja, 1 bomba, kao i 14 automobila, od kojih je 10 ukradeno u ranijem periodu i ovi automobili su odmah vraćeni njihovim vlasnicima. Mogu da kažem građanima Srbije da će se ovakve aktivnosti nastaviti i dalje. Pre svega ćemo raditi na suzbijanju trgovine narkoticima jer želimo da naša deca budu bezbedna, ali nećemo dozvoliti ni da se bilo koji kriminalac u našoj zemlji osjeća sigurno. Ovo je dobra prilika da pohvalim rad policije, ovo je dobra prilika da kažemo da su oni rezultati kada je Srbija ozbiljno i oštro krenula u rat protiv mafije, daju rezultate, da pokazuju da državni organi rade svoj posao, policija i tužilaštvo se bore da pokažu da Srbija može da bude sigurna, bezbedna i stabilna država i nastavit ćemo da tako radimo svakoga dana. Hoću da sumiram ove 2 akcije koje smo obavili u prethodnih nekoliko meseci, ali i njihove rezultati u prethodnih 10-ak dana. Dakle, policijskim i tužilačkim akcijama uhapšeno je 573 osobe, protiv još 460 su podnete krivične prijave u redovnom postupku i na takav način odličan rezultat srpske policije i tužilaštva garantuje građanima Srbije da će Srbija biti sigurna zemlja.